Elektrodistribucije su zadužene za izgradnju srednje naponskih dalekovoda. Uz to vode brigu o poboljšanjima kojima bi se povećala kvaliteta distribucije i omogućilo neprekidno napajanje električnom energijom u ekstremnim uvjetima. Uslijed pada drveta na vodiče, od tresanja snijega i leda dolazi do izvijanja konzola, deformacija pojedinih uporišta, rušenja dužih trasa dalekovoda i transformatorskih stanica na stupovima. Takva oštećenja onemogućuju napajanje električnom energijom, a troškovi otklanjanja kvarova su izvanredno visoki. Poduzeće Izoelektro, proizvođač kompozitnih izolatora, odvodnika, prenapona i opreme za pričvršćivanje vodiča zajedno s Elektro Ljubljana pripremilo je elaborat o izgradnji 20 kV dalekovoda s poluizoliranim vodičima koji smanjuju mogućnost težih kvarova dalekovoda. U projektu je izabrana tipska oprema u skladu s propisima elektrodistribucije za izgradnju dalekovoda. Odabrana su uporišta iz drvenih stupova pričvršćena u betonsko podnožje. Čelične konzole na zateznim i nosivim poljima su standardne. Poduzeće Izoelektro je izradilo tipske zatezne kompozitne izolatore, univerzalnu zateznu stezeljku i potporne kompozitne izolatore s prigrađenom namjenskom opružnom spojnicom s nosačem. Najvažnije osobine izgradnje dalekovoda s novim tehničkim rješenjima su sigurnosna kuka, namjenska opružna spojnica i zaštitni luk vodiča. Naši inženjeri su izračunali prekidnu silu sigurnosne kuke 6 kN i promjer zaštitnog luka vodiča 1,2 metra. Oblik oslabljena nosača opružne spojnice i prekidna sila bili su određeni na osnovu pokusa u mehaničkom laboratoriju Izoelektro. Izabrana je spojnica s oslabljenim isječkom nosača širine 7 mm s prekidnom silom 3,6 kN. Izračune i laboratorijske rezultate odlučili smo provjeriti u prirodnom okolišu rušenjem drveta na 20 kV dalekovod sa standardnom opremom i novim tehničkim rješenjima poduzeća Izoelektro. U prirodnim uvjetima, prilikom jake kiše i vjetra, srušili smo na vodiče bukvu visine 30 metara s promjerom debla 73 cm. Prema očekivanju, potporni kompozitni izolatori su zbog svoje elastičnosti amortizirali prvi udar pada drveta. Nakon toga je popustila opružna spojnica koja je onemogućila oštećenje izolacije i pucanje poluizoliranog vodiča. Zbog jake sile popustila je i sigurnosna kuka na zateznom polju, što je uzrokovalo rastezanje zaštitnog luka. Nakon pregleda oštećenja na uporištima, vodičima i ostaloj opremi dalekovoda, bilo je potrebno zamijeniti samo namjensku opružnu spojnicu i sigurnosnu kuku. Dva uporišta su za 6 stupnjeva bila pomaknuta iz okomitog položaja. Sva ostala oprema je zbog elastičnosti kompozitnih materijala ostala neoštećena. Pokus je u cijelosti bio uspješan. Dokazali smo da je izgradnja dalekovoda s izolatorima iz kompozitnih materijala i s unaprijed predviđenim mogućim mjestima prekida tehnički i ekonomski opravdana. Zamjena i popravak cjelokupnog dalekovoda s ekipom montera trajala je manje od 2 sata. Cijena izgradnje dalekovoda s novim tehničkim rješenjima je samo za 0,1% veća od standardne izgradnje.